Predstavnici kancelarije GTZ-a i UNDP-a potpisali su memorandum o saradnji kojim su predviđene njihove buduće zajedničke aktivnosti u oblasti energetske efikasnosti i obnovljivih izvora energije. U GTZ-u računaju da će svojim projektom našu zemlju podržati na polju energetske efikasnosti do 2012. godine, dok u UNDP-u očekuju da će svojim projektima privući domaće i strane investitore. Mira Roganović. Memorandumom o saradnji GTZ-a i UNDP-a definisana je koordinacija saradnje i podrška Ministarstva ekonomije u oblasti energetske efikasnosti i obnovljivih izvora energije. Posebna pažnja biće posvećena, kako je saopšteno, novoj legislativi, stvaranju jedinstvenog sistema za monitoring, zajedničkim projektima i edukovanju javnosti. Što se tiče GTZ-a, mi već realizujemo projekat koji se odnosi na energetsku efikasnost, a koji vrijedi 1,9 miliona eura. Dogovoreno je da će taj projekat biti osnažen sa još 2 miliona. Sa tim dodatnim sredstvima računamo da ćemo Crnu Goru podržati na polju energetske efikasnosti sve do 2012. godine. U UNDP-u kažu da će nastaviti da pružaju podršku sektoru obnovljivih izvora energije i ističu da već realizuju projekat koji se tiče izgradnje male hidroelektrane, čija je vrijednost 1 milion eura, a koji će, kako očekuju, privući domaće i strane investitore. Želimo da uradimo nešto više u oblasti energetske efikasnosti i realizujemo konkretnije projekte. Znamo da naša saradnja ima veliki potencijal i da vlada Crne Gore ovom pitanju posvećuje veliku pažnju. Važno je prevesti koncept ekološke države u realnost i pomoći pronalaženju najdjelotvornijih i najboljih rješenja za probleme klimatskih promjena. U GTZ-u i UNDP-u očekuju da će javnost za manje od godinu dana obavijestiti o rezultatima projekata.